الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, neka je salavat i selam, blagoslov i spas na njegovog vjerovjesnika i poslanika, Muhammeda, njegovu porodicu, plemenite ashabi, na sve one koji ih slijede u dobročinstvu, sve do sudnjega dana. Amin. Draga braći i poštovane sestre, nastavljamo sa govorom na temu uvodu nauke o Kur'anu, uvodu u ulumul Kur'an. Na 37. predavanju smo, a na 8. predavanju, od kako govorimo na temu jezik Kur'ana, govorili smo u jednom predavanju, da kažem uvodnom, na 4 teme koje ovdje vidite, na 30. predavanju je to bilo, onda smo na 2 predavanja govorili o muhkemu i mutešabihu, onome što je jasno i onome što je dvosmisleno, o hakiki i međazu, onome što je doslovno rečeno i shvaćeno i onome što je metaforično rečeno u prenosnom značenju, o el amu el has, o općenitom generalnom i has podrobnom i preciznom, specifičnom, o el mutlaku el muqayyad, o onome što je neograničeno, to jest neopisano i nedefinisano, i onome što je definisano i precizirano, o el mentuku el mefhum, o onome što je izravno, direktno rečeno i onome što je samo shvaćeno, o es sarih el kinaje, o onome što je jasno izrečeno i onome na što je aludirano, o el zahiru el muđmel, o onome što je više značno, ali jedno značenje preovladava i dominantno je, i onome što ima više značenja, ali nijedno od značenja nije dominantno, o etakdimu etahir, o prethođenju i kašnjenju, to jest razlozima i povodima i primjerima toga zašto se nešto spominje prije, a nešto kasnije, i o mubhemu, onome što je spomenuto, ali ne po imenice. Tako da smo pokrili, odnosno obradili sve ove teme koje sam plavim obilježio, i ostalo nam je na dnu ekrana analogije, zakletve, argumenti i priče, a potom govor o nasihu wal mansuh. Što se tiče posljednje teme, to jest posljednje spomenute stavke od 4 teme unutar nje, kuranskim analogijama, zakletvama, argumentima i pričama, mi ćemo večeras govoriti o kuranskim zakletvama i argumentima. Ovom drugoj i treće spomenutom. O kuranskim zakletvama i kuranskim argumentima. Što se aksamul Kur'an ili kuranskih zakletva tiče, kao što vjerovatno svi dobro znate, Allah se uzvišeni kune sobom ili nečim ili nekim od njegovih stvorenja. On je gospodar svemira, gospodar svega postojećeg, on je stvoritelj svega i on se kune onim čime on hoće, pa se kune kao i mi sobom, to jest mi njime, on se kune sobom, a mi njime, ali se on, jedino on ima pravo i smije zaklinjati nekim od svojih stvorenja. Čineći tako, on privlači pažnju time, svojim zakletvama, privlači pažnju na ono čime se kune i radi čega se kune. Čime se kune, da kažem u što se kune, u sebe, ili to jest sobom, ili svojim vjerovjesnikom, ili vremenom, i zorom, i noći, i tako dalje, ali skrećući pažnju i na ono radi čega se kune, to jest šta nakon te zakletve kaže i tvrdi. Naravno, za razliku od Allaha, koji se može kleti čime on hoće, sobom i svojim stvorenjima, ljudi su obavezni zaklinjati se samo Allahom ili eventualno nekim njegovim svojstvom. Samo Allahom ili nekim njegovim svojstvom, jer to nije stvorenje, to je on. Pa je došlo u hadithu koji bilježi imame Tirmizi i El Hakim, El Tirmizi u Sume Sunenu i El Hakim u El Mustadraku, i s nadom koji je sahih od Abdullah ibn Umara radijallahu anhuma, enne nebija sallallahu alaihi wa sallam je kal, da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam rekao, men halefe bi gajri lahi fe kad kefere au ešrek. Onaj ko se zakune nečim drugim, mimo bi gajri lah, mimo Allaha, fekad kefere, počinio je kufr, evu fekad ešrake, ili je počinio širk. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da kogod se zakune nečim mimo Allaha, počinio je kufr ili širk. Neki učenjaci su spomenuli da stvorenja, među njima El Košeiri, koji su spomenuli da stvorenja kojima se Allah kune, spadaju u dvije kategorije. Dakle, kad se Allah ne kune sobom, već kad se kune stvorenjima svojim, ta stvorenja kojima se Allah kune u Kur'anu, ona se mogu podijeliti na dvije vrste ili u dvije kategorije. Prvo,
ono što ima značajan status. Pa su učenjaci spomenuli recimo kada Allah rekao u suri At-Tin wa Turi Sinin wa hadha al-balad al-amin. Zato što se ovdje zakleo Allah Turi Sinin Sinajskom gorom wa hadha al-balad al-amin i ovim bezbjednim gradom, to jest Allah se u drugom ajetu kune Sinajskom gorom, to jest lokacijom geografskom, kao i u trećem ajetu opet lokacijom geografskom, to jest Mekom samom, kune se njima zato što oni imaju značajan status kod njega. Turu Sinin je Sinajska gora na kojoj je Allah subhanahu wa ta'ala se obratio Musau alaihi salam, a El Beledul Amin, bezbjedni grad je Mekka Mukarrama u kojoj se Allah obratio Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Pa je zaklinjanje Sinajskom gorom i Mekom zbog značajnog statusa ta dva mjesta. I druga kategorija stvorenja kojima se Allah kune, ono što je korisno za ljude, a to je Vatini wa Zajtun. U istoj suri, dakle, Vatini wa Zajtun, to je ono što je korisno za ljude. Etin, Zajtun. Etin, smokva, Zajtun, maslina, pa se Allah kune zaklinje tim dvema stvorenjima, smokvom i maslinom, ali da ne ulazimo u detalje, opet je alegorično ovdje ciljano na ono što ima značajan status. Jer iako se Allah zakleo sa svoja dva ploda ili stvorenja, naravno, ali dvije biljke, smokvom i maslinom, učenjaci su ukazali da je u tom zaklinjanju u stvari prenešenim značenjem zaklinjanje Palestinom, to jest mjestom objave Inđila i Sau alaihi salam. Turi Sinin, kao što rekao, Sinajskom gorom koje je mjesto objave Musau, a Mekom u Keramom u trećem ajetu, mjesto objave Kur'ana poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, tako da je ta veza, ta prva tri ajeta, međutim doslovce ako se gleda, zaista je u drugom i trećem ajetu zaklinjanje stvarima, odnosno stvorenjima ili geografskim lokacijama, mjestima, dijelovima Allahove zemlje koje imaju značajan status, a Et-Tin i Ez-Zejtun su Allahova stvorenja u kojima je korist za ljude. Učenjaci spominju da se Allah subhanahu wa ta'ala zakleo sobom sedam puta. I kada sam pretražio Allahovu knjigu, to jest putem pretrage, tražio tih sedam mjesta, nisam ih mogao naći. Onda sam na internetu ukucao nešto poput Aqsam Allahu bi nefsi. Allah se zakleo sobom i naišao sam na tih sedam mjesta, međutim, ja sam htio da odbacim prva dva mjesta odmah i da vam kažem da je takvih mjesta ima pet. I zaista ih ima pet, ali samo radi pravde spomenuću i ta prva dva sumnjiva ili po meni neispravno spomenuta mjesta zakletve Allaha samim sobom. Vidjet ćete i sami zašto. Dakle, kada učenjaci kažu da se Allah zakleo sedam puta sobom, to ćete čuti, prva dva puta su po meni, u mom skromnom mišljenju, zaista pogrešni. Pogrešno citiranje, spominjanje njegovog zaklinjanja sobom, a pet je pravih zakletvi njega sobom. Prva dva mjesta na kojima se Allah zaklinje sobom, u stvari nisu Allahove zakletve sobom, već njegovo upućivanje ili naređivanje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se njime zakune. Razumijete? To se da jasno vidjeti iz ta prva dva ajeta, kao što je 53. ajet sure Yunus, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَاسْتَنْبِئُونَكَ أَحَقٌّ هُوَ. I pitaju te, da li je to istina? Da li je on istina, to je sudnji dan, njegov nastup? قُلْ إِي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ. Reci, tako mi gospodara, وَرَبِّي, tako mi gospodara moga, on je zaista istina. وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ, i nećete moći umaći. Dakle, u stvari, Allah kaže ovdje, reci o Muhammede, da, svakako, gospodara mi moga. Dakle, ovdje se Allah nije zakleo sobom, već je samo traži od poslanika sa svem da se on njime zakune. Dakle, u jednu ruku, razumijem zašto su spomenuli ovo kao mjesta, ovo i sljedeće mjesto kao mjesta zakletve Allaha sobom, samo s aspekta da Allah ovo garantuje čim njega motiviše da se njime zakune. Poslanikovo, sallallahu alejhi ve sellem, zaklinjanje Allahom u ovom slučaju nije od sebe samog, već ga Allah na to tjera ili mu to naređuje. Dakle, Allah mu kaže, reci gospodara mi moga. Ali Allah se nije zakleo doslovce sobom. Tako i drugo mjesto u suri Tagabun u sedmom ajetu, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže za'ame ladine keferu ele yuba'athu. Uobražavaju ili tvrde ili umišljaju oni koji ne vjeruju da neće biti proživljeni. Kul bela wa rabbi letub'athunne sume letunebbe'unne bima amiltum. Wadhalika ala Allahi yasir. Dakle, oni koji ne vjeruju misle, uobražavaju da neće biti proživljeni, kul bela wa rabbi, reci svakako, svakako, tako mi gospodara moga, bit ćete proživljeni, a potom ćete biti obaviješteni onom što ste činili.
وَذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرَ To je Allahu lahko. Dakle, Allah ga i na ovom mjestu postiče قُلْ بَلَا وَرَبِّ Reci svakako i tekako da ćete biti proživljeni وَرَبِّ Tako mi gospodara moga. Dakle, Allah traži od njega da se njime zakune. U jednu ruku na jedan prenosan značin kao da se Allah kune sobom. Njemu kaže, slobodno se zakuni mnome da je to istina. Kao da se Allah zakleo, samo tako možemo to shvatiti. Tako da ja ova dva mjesta spominjem samo da biste znali da ako čujete da se Allah 7 puta zakleo, ja ipak smatram da je tih mjesta 5 gdje je jasna Allahova zakletva sobom. Dakle, ova dva mjesta nisu na taj način njegova zakletva sobom, sura Yunus 53 i sura Teghabun 7, već je on njega, poslanika sam, podstakao da se njime zakune. A tih 5 mjesta sljedeći su Sura Merijem 68. ajet gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْدِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيَّ A tako mi gospodara tvoga, o Muhammede, tako mi tvoga gospodara, to jest o Muhammede, tako mi mene, لَنَحْشُرَنَّهُمْ Okupit ćemo ih, sakupit ćemo i njih i šeitane, a potom ćemo ih učiniti da budu prisutni حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيَّ oko džehennema klečeći. Pa Allah kaže, tako mi gospodara tvoga, odnosno tako mi moje veličine. Sura Merijem 68. Sura Hidžr 92. ajet Allah kaže فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ Tako mi gospodara tvoga sigurno ćemo ih pitati sve njih onome što su činili. Sura Hidžr 92. i 93. ajet. Dakle, na dva mjesta, tako mi gospodara tvoga, tako mi gospodara tvoga. Na trećem mjestu sura Nisa, 65. ajet, također, tako mi gospodara tvoga. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ I ne tako mi gospodara tvoga, oni neće vjerovati حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ Dok tebe ne uzmu za sudiju u onom što se među njima pojavilo, odnosno spor neki desio, ثُمَ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ A da potom ne nađu u svojim dušama, u sebi, nimalo nelagode zbog onog što si presudio, وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا I dok se sasvim ne pokore. Pa se Allah i po treći put kune, وَرَبِّكْ Merijem 68. وَرَبِّكْ Hidžr 92. وَرَبِّكْ Nisa 65. I još dva mjesta, Me'arij 40. Allah kaže, فلا أقسم برب المشارق والمغارب إن لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين I kunem se gospodarom istoka i zapada, odnosno množina, mešariki wal megaribi, više mešrika, 3 i više istoka i 3 i više zapada, mi smo zaista u stanju da ih zamijenimo, bojlimo od njih. Uglavnom, Allah se kune, فَلَا أُقَسِمُ بِرَبِّ الْمَشَارِقِ وَالْمَغَارِبِ I kunem se gospodarom istoka, više istoka i više zapada. Sura Me'arij 40. U suri Dharijat 23. ajetu Allah se kune gospodarom nebesa i zemlje, kaže فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْتِقُونَ Tako mi gospodara nebesa i zemlje, إِنَّهُ لَحَقٌ On je istina, to je sudnji dan, مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْتِقُونَ Kao što je istina ili poput onoga koliko je istina da vi govorite. Znači od tih 7 puta da upamtimo, od tih 7 puta koje ulema spominje kao mjesta na kojima se Allah sobom zakleo, 2 prva mjesta su u stvari sura Yunus 53 i sura Teghabun 7, 2 mjesta na kojima Allah podstiče poslanika sa svem da se njime zaklinje. Allah stoji iza te tvrdnje, kao da se on sobom zakleo čim je njemu rekao slobodno se zakuni mnome. Reci tako mi gospodara moga. Međutim, on se doslovce 5 puta zakleo sobom, 3 puta riječima tako mi gospodara tvoga, obraćajući se njemu, tako mi tvoga gospodara o Muhammede, Warabik, Merijem 65, Warabik, Hidžr 92, Warabik, Nisa 65, jednom zakleo se gospodarom istoka i zapada, drugi put gospodarom nebesa i zemlje. To jest samim sobom, on je gospodar istoka zapada, nebesa i zemlje i svega na zemlji nebesima, između njih i u njima i pod njima, Me'arij 40. Zarijat 23. ajet. Dakle, ovo su mjesta zakletve Allaha samim sobom. Također, zakleo se gospodar svjetova svojim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, na jednom jedinom mjestu, kada je u suri Hidžr u 72. ajetu rekao لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ Tako mi tvoga života, tako mi tvoga života, oni su u svom pijanstvu lutali. Dakle, kune se životom poslanika, sallallahu alaihi wasallam, gospodar svjetova, a ostale zakletve njegove su ostalim drugim Allahovim stvorenjima i znakovima. Dakle, 7 puta se zakleo, hajde kažemo 2 puta je motivisao njega da se zakune njime, Allahom, 5 puta se zakleo sobom i jednom njime, poslanikom,
sallallahu alejhi ve sellem. Na ostalim mjestima Allah se kune drugim svojim stvorenjima i znakovima. Kao što kaže recimo u suri Waqi'a 85. i 76. ajetu: "Fala uqsimu bima waqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim." A ja se kunem gubljenjem zvijezda, da li časom ili mjestom gdje se one gube, uglavnom nestankom zvijezda, a to je da znate, wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim, a to je zakletva kad biste samo znali velika. Dakle, Allah se kune ostalim stvorenjima, nebeskim tijelima, atmosferskim pojavama, kao što dobro znate, suncem, zorom, jutrom, noći, mjesecom, وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْلَيْلِ إِذَا يَغْشَا وَالضُحَا وَالْلَيْلِ إِذَا سَجَا وَالْفَجْرِ وَلَيَالِنَ عَشْرِ وَالْلَيْلِ إِذَا عَسْعَسْ وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسْ i tako dalje. Dakle, Allah se kune svojim stvorenjima, on se kune čime on hoće, kako on hoće, u što hoće i obećava, garantuje ili tvrdi ono što on hoće, a sve što on govori je svakako istina. Allah se kune melecima kojima su povjereni važni zadaci, kao što je u suri Nazi'at, kao što vam je dobro poznato, kada se Allah kune u Nazi'ati gharqa, tako mi onih, to jest meleka, ne kaže meleka, ali da ne kažem tako mi čupača koji čupaju grubo, tako mi onih koji grubo čupaju, to jest duše ljudi koji umiru, u naši tati nešta, i onih, da kažem, čupača blagih, to jest onih koji blago čupaju duše, blago ih vade, u sabihati sebeha, i onih koji plove, znači ne stoji meleka koji plove, već nemamo mi taj ismu fa'il, nemamo tog počinioca radnje, onaj koji plovi, nemamo riječ plovljač, razumete, za onoga koji pliva možemo reći plivač, ali onaj koji plovi, onaj koji roni, ronilac, onaj koji govori, govornik, onaj koji sluša, slušalac, onaj koji pita, pitalac. Ali nekad nemamo riječ, kao što Arapi imaju za svaku radnju, imaju njenog počinioca, fa'ila, određenog, i mogu reći vožnja, vozač, ali plovidba, šta je sad, plovi, jel? Onaj koji plovi, nije bitno. Onaj koji plovi, koji pluta, šta je plutač, i tako dalje. Oni koji plove brzo, fesabiqati sabqa falmudabbirati amra, koji brzo izvršavaju svoja naređenja i tako dalje. Dakle, Allah se kune melecima u suri Nazi'at i tako dalje. Nakon što sam spomenuo čime se Allah kune, dakle, kune se sobom, kao što rekoh, na sedam, odnosno na pet mjesta, poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na jednom mjestu i na mnogim mjestima melecima i drugim stvorenjima. U šta se Allah kune? To jest, teme i povodi zbog kojih se kune. Znači, svi mi kad se zakunemo, mi se kunemo u nešto, odnosno nečime, zbog nečega. Pa kažemo, tako mi je Allaha, vidio sam to i to. Pa smo se zakljeli Allahom, ali tema i povod naše kletve, zaklinjanje je to što smo vidjeli. Ili kažemo, gospodara mi, to se zaista desilo. Pa je Allah ono čime smo se zakljeli, ali je ono što se desilo, ono zbog čega se kunemo. Tako da Allah se zaklinje, kao što rekoh, i sobom, i svojim poslanikom, i melecima, i svim stvorenjima. A sad ćemo spomenuti koje su teme i povodi zbog kojih se Allah kune. Najprije to, tevhid. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri As-Safat, nakon što rekao As-Safat i Safa, četvrtom kaže: inne ilahekum le wahid. Allah se kune melecima, melecima koji su poređani u redove i tako dalje, da bi pojačao svoju tvrdnju tom kletvom, a tvrdnja je: inne ilahekum le wahid. Zaista vaš gospodar, odnosno vaš Bog, vaše božanstvo, jedini kome se ibadet smije i treba činiti, le wahid, je jedan, jedan jedini. Nakon toga, Allah se kune u status Kur'ana. Kune se, dakle, sobom i poslanikom, sa i melecima i stvorenjima, kune se radi statusa Kur'ana. Kao što u suri Waqi'a u 75. 6. i 7. ajetu, malo prije spomenuli smo tu zakletvu, ali ne i ono zbog čega se Allah zakleo, pa rekao je, kao što rekoh: fala uqsimu bima waqi'in nujumi wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. Kunem se nestankom zvijezda, to je zaista, kad bi samo znali, zakletva velika. Zašto se kune, zbog čega se kune Allah? Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. On je zaista Kur'an časni u knjizi čuvanoj. Dakle, Allah se kune u status Kur'ana, u to da je on častan, u to da je on u knjizi čuvanoj, da je on njegov govor. Također, Allah se kune radi istinitosti poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. U suri Yasin Allah se kune i kaže: Yasin wal Kur'an il hakim. Dakle, zakleo se u Kur'an. Negdje se kune radi Kur'ana da bi ga potvrdio i dokazao, a ovdje se kune Kur'anom radi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže: "Wal Kur'an il hakim", tako mi Kur'ana mudrog, "innaka la minal mursalin". Zato se Kur'anom radi potvrđivanja toga da je on od poslanika.
tako mi Kur'ana mudrog, ti si zaista lemin al murselin, od poslanika, od onih koji su poslati. Također Allah se kune u istinitost nastupa sudnjeg dana, ili ne kažem u istinitost, ne kune se time, već radi toga, to mu je povod i tema. Allah se kune da će zaista u istinu sudnji dan nastupiti. Pa kaže, وَذَارِيَاتِ ذَرْوَا, nakon četiri ajeta, Allah u petom ajetu kaže, إِنَّمَا تُعَدُونَ لَسَادِقَ, zaista ono čime vam se prijeti, لَسَادِق, je istina. وَإِنَّ دِينَ لَوَاقِعَ, i sudnji dan će se zaista desiti. Dakle, sura Zarijat. Tako mi ovog i onog, إِنَّمَا تُعَدُونَ لَسَادِق, ono čime vam se prijeti, zaista je istina. Također, Allah se kune da bi objasnio i dokazao aspekte ljudskoga stanja, kao što u suri Vatini wa zaitun wa tori sinin wa hadal beledil emin, zakleo se smokvom i maslinom i sinajskom gorom i Mekom, zašto? Lekad halaknel insane fi ahseni takvim, thumme radadenahu esfale safilin. Naravno sa izuzetkom, illa ladhina aminu wa aminu salihati, falahum ajrun ghayru mamnun. Pa Allah nakon zakletve, zakleo se sve zbog čega? Zbog tvrdnje da je čovjeka stvorio u najljepšem obličju i da će ga nakon toga vratiti u najgori oblik, u najgori izgled, osim onih koji vjeruju i koji čine dobra djela, njima pripada zaista neprekidna nagrada. Ili u suri Beled, kad Allah kune i kaže, لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ فِي كَبَدْ, zaista smo čovjeka stvorili na muci ili da se trudi. Dakle, to su stanja u koja se Allah kune. Allah se kune da je on jedan Bog, Allah se kune da je Kur'an od njega, Allah se kune da je Muhammed od njega poslan, Allah se kune da će sudnji dan sigurno nastupiti, Allah se kune u aspekte ljudskog stanja, to jest kune se da je stvorio čovjeka u najljepšem obličju, ali da će ga u najnakazniji lik vratiti. Ili da je stvorio čovjeka da se muči, ili sa mukom. Ne sa mukom, nije se on namučio, ne da Allah. Allah se nije namučio, kao što kršćani kažu, šest dana stvarao nebesa i zemlju, pa sedmi dan sjeo da se odmori. Ne, uzubillah. Već je, kažem, sa mukom čovjeka stvorio uz muku, ne on uz muku, nije stvaranje se desilo uz muku. Njemu je to lahkoća, kun fe je kun, budi ono bude. Već stvorio ga, a da s njim bude muka. Stvorio nije da muka bude njegov drug. Da se muči, da se trudi. I šesto što ću spomenuti jeste da nekad Allah kune, a da tema zakletve ne bude direktno spomenuta jer kontekst upućuje na nju. Kao što u suri Al-Qiyame, kada Allah kaže La uksimu bi jeum Al-Qiyame, wa la uksimu bi nefsi lawame. Kada Allah kaže kunem se sudnjim danom i kunem se dušom koja sebe kori i onda očekuješ tvrdnju, Allah pita E jahsebul insanu elen neđma ajvame. Zar čovjek smatra, zar misli da nećemo sakupiti kosti njegove? Dakle, očekivali bismo da kaže Allah kunem se u to i kunem se u to, zaista je to. Zaista sam ja jedini Bog, ili zaista je Kur'an moja knjiga, ili zaista je Muhammed moj poslanik, a ovdje ne, već stoji, kunem se u sudnji dan i kunem se u dušu koja sebe kori, za čovjek misli da nećemo njegove kosti sakupiti. Znači, otprilike, kontekst upućuje na nju. A i nastavak ipak, Bela, kao odgovor kojim se potvrđuje i naglašava nešto što je kao odrično pitano u pitanju, Bela kadirina ala ennusevuje benane, svakako da. To je svakako da ćemo njegove kosti sakupiti, kadirine ala ennusevuje benane, mi smo u stanju, mi smo kadri i da njegove jagodice ili vrhove prsta stvorimo ponovo. Dakle, nakon zakletve nije došao takozvani Džavabul Kasem, nije došlo odgovor na zakletvu, odnosno ono zbog čega se kune. Dobro, ovim smo završili govor o zakletvama, o kuranskim zakletvama, o Allahovim zakletvama, kao što rekao smo, Allah se kune sobom, Allah se kune poslanikom sa selem, kune se melecima i kune se stvorenjima čime on hoće. A kune se radi spomenutih stvari koje vidite na ekranu. Radi ovoga se Allah kune. Nakon toga rećemo nešto o kuranskim argumentima. O kuranskim argumentima, jer nema sumnje da je Kur'an knjiga dave, knjiga poziva, koja ubjeđuje ljude da prihvate islam. Dakle, svo predviđanje budućih događaja, sav začuđujuće detaljan i precizan opis prijašnjih događaja, sav govor o gajbu sadašnjosti, o stanjima meleka, džina, o džennetu, džehennemu, gajbu, akidi, detalja propisa i naučnih činjenica koje su kasnije otkrivene i tako dalje, sva ljepota izraza, sav jezik i semantika i elokvencija, retorika kuranska je samo zbog dave i zbog poziva i ubjeđivanja ljudi da prihvate islam. Naravno, dava u istinitost Allahovog postojanja i posebno Allahove jednoće i prava na ibadet svih robova, samo njegovog prava,
dava u istinitost, priznavanje istinitosti i poslanstva Muhammeda s.a.v., dava u potvrđivanje sudnjega dana, činjenice da je Kur'an od njega i tako dalje. U cilju svega ovoga, Kur'an daje argumente da sumnjivce uvjeri, a da pobije dokaze i logiku nevjernika. Inače, rasprava i dokazivanje i prepiranje i diskusija i debata je sastavni dio ljudske prirode. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Al-Kahf 54. ajetu: وَلَقَدْ صَرَفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. A zaista smo naveli u ovom Kur'anu ljudima svakakav primjer, svega primjer. وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. A čovjek je, koliko ti rekao, više nego iko spreman da raspravlja. Kaže mlivo, čovjek je više od ičeg raspravljač. Dakle, أَكْثَرَ شَيْءٍ, više nego iko ili više nego išta spreman na raspravu. Spreman da se raspravlja, da se prepire, da argumentuje, da debatira, da diskutuje. To je spremnost čovjeka. Kada Allah rekao وَكَانَ الْإِنسَانُ, el insan, govorili smo da je ovo od stvari koje ukazuju na općenitost, na nešto što je el am, odnosno generalnost svaki čovjek. إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ. Svaki čovjek je na gubitku, ali došlo je إِلَّ الَّذِينَ. Ili لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ. Malo prije rekao smo لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Svakog čovjeka Allah stvorio u najljepšem obličju. Svakog. El insan. Svakog čovjeka. Međutim, sume radedna hu. Koga hu? Toga el insana. Svakoga. Znači, Allah je svakog čovjeka stvorio u najljepšem obličju i svakog od njih, svakog toga koga je stvorio u najljepšem obličju, a to smo svi mi, svakog od nas će vratiti u najnakazniji lik, osim onih koji vjeruju čine dobra djela. Dakle, općenito se ne vidi dobro u riječi radedna hu, ali se hu odnosi na el insana iz ajeta koji je obilježen. El insan, a to je općenitost el am. Tako i ovdje, وَكَانَ الْإِنسَانُ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. A svaki čovjek, čovjek kao, razumijete, ne mora se reći svaki čovjek, kao kad se kaže konj je čovjekom najbolji prijatelj, vole ljudi reći, ili pas, ili ne znam šta, pas je pametna životinja. Koji pas? Svaki pas. Ne mora se reći svaki pas. Kad se kaže pas, objedinili smo čitavu vrstu. Tako i ovdje. Kod Arapa je to elif lamom, kod Engleza je to članom z, pisano THE, to jest THE i tako dalje. Čovjek, odnosno svaki čovjek. Svaki čovjek je više nego išta spreman šta da radi da se raspravlja. Prije nego li da bilo šta drugo radi, spreman je za raspravu. A opšte pravilo za raspravu, opšte pravilo za raspravu jeste ajet iz sure Nahl 125. gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal mau'izati l'hasana. Allah kaže, pozivaj ka putu ili pozivaj na put gospodara tvoga sa mudrošću i sa najljepšim savjetom, sa lijepim savjetom. Wal mu'izati l'hasene, sa lijepim savjetom. Mudrošću i lijepim savjetom pozivaj. Wajadilhum billati hiya ahsan. I raspravljaj s onime što je najljepše. Sa njima raspravljaj, s nevjernicima, sa bilo kom protivničkom skupinom, sa njima raspravljaj billati hiya ahsan, sa onim što je najljepše. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Zaista tvoj gospodar, on zna, on najbolje zna onoga koji je skrenuo za luto s njegovog puta, a on dobro zna upućene. Tako da je opšte pravilo za raspravu pozivati putu gospodara svjetova mudrošću i lijepim savjetom i raspravljati sa njima onim što je najljepše. Kur'anski argumenti nisu formirani kao argumenti učenjaka ilmul kelama, dakle nadmudrivanje i filozofiranje i mlaćenje prazne slame, ako tako mogu reći, upravo iz razloga što se Allah ne obraća filozofima, već čovječanstvu uopšteno, svim ljudima, ljudskoj fitri, zdravom razumu. Allah se obraća ljudima svih vrsta i svih stepena razumijevanja i svih stepena edukacije i obrazovanja, i onda su zato kuranski argumenti, način na koji Allah objašnjava istinu i razotkriva zabludu, prosti, jasni, rječiti i, da kažem, koncizni, precizni, ubitačni, a ne filozofija gola. A teme kuranskih argumenata su, prvo, skretanje pažnje na znakove ili na dokaze u stvaranju kao ukazatelje na stvoritelja svjetova. Dakle, skretanje pažnje na dokaze u stvaranju. Dakle, Allah na takav prenosan način tim argumentom želi da ukaže na postojanje njega i na njegovu jednoću. Pa kaže u suri Alu Imran u 190. i 191. ajetu: Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Zaista u stvaranju nebesa i zemlje i u smjeni noći i dana, la ayatin li ulil albab, ajeti su ili dokazi su za one koji imaju razuma,
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Za one koji imaju razuma, za one koji spominju Allaha stojeći i sjedeći i na svojim bokovima, to jest ležeći, u etefekkaruna fi halqi samawati wal ard, i koji razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. Rabbena ma khalaqta hadha batila, gospodaru, to jest govoreći, gospodaru naš, nisi ti ovo stvorio uzalud, batila, ni zbog čeg, subhaneke, slavlje neka si ti, uzviše neka si ti, faqina azab an-nar, sačuvaj nas kazne u vatri. Dakle, Allah nam skreće pažnju na znakovi i na dokaze u stvaranju, da bi nam ukazao na stvoritelja, na stvoritelja. Ili u suri Al-Dhariyat, 20. i 21. ajet, kada Allah kaže, wa fil ardi ayatun lil muqinin, a na zemlji su dokazi za ubjeđene, za uvjerene. Wa fi anfusikum afala tubsirun, a i u vama samima afala tubsirun, zar ne vidite? Dakle, Allah nas upućuje preko dokaza veličine stvorenog i mudrosti i ljepote i preciznosti u stvorenome, da imamo svijest, ostvarimo svijest o stvoritelju. Ili u suri Fusilet u 53. ajetu, kada Allah kaže, senurihim ajatina fil efaki wa fi enfusihim, a mi ćemo im pružati, mi ćemo im pokazivati, doslovce, mi ćemo im pokazivati naše dokaze, naše znakove u svemiru i u njima samima, hata yatabayyana lahum annahu al-haq, dok im ne bude i potpuno jasno da je on istina, to jest Kur'an, da je istina. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, zar nije dovoljno, zar im nije dovoljno to da je tvoj gospodar svemu svjedok? Dakle, pokazivat ćemo im naše dokaze u svemiru i njima samima, sve dok ne bude jasno da je on istina. Dakle, Allah upućuje, ukazuje na sebe kao stvoritelja putem skretanja pažnje na znakove i na dokaze u stvaranju. Ovo su kuranski argumenti, ovo je kuransko dokazivanje. Drugo, psihološki pritisak. A na jedan pozitivan način, ne kažem ništa negativno, psihološki pritisak u kuranskim argumentima. Kada Allah kaže, قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بالضياء. Reci, šta kažete na to? أرأيتم, šta mislite? Ako Allah učini, ako vam učini noć dugom ili da traje sve do sudnjega dana, koji Bog bi vam mimo Allaha došao sa svjetlošću? Odnosno dao vam svjetlo. Efela tesme'un, pa zar ne čujete? Kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati. I reci, šta kažete ako bi vam Allah dao ili učinio da vam dan potraje sve do sudnjega dana? Men ilahun ghayru Allahi ya'tikum bil-layli taskununa fi. Koji Bog bi vam mimo Allaha, osim Allaha, došao sa noći, donio vam noć, dao vam noć, te skununa fihi, da se u njoj, da se u noći odmorite, efela tubsirun, zar ne vidite? Dakle, kuranski argument, ali psihološkim dokazom, u smislu pritiskanje na njihov razum, izazivanje njih, vršenje pritiska na njih, koji Bog, daj kaži, koji je taj Bog koji bi to uradio, koji bi mogao da vam pomogne? Ili ti, u suri Vakija, 58. 59. ajetu, kada Allah kaže, efera'aytum ma tumnun, zar ne vidite vi ono što sijete? Znači, sjeme koje ubacujete, e entum tahlukunehu, em nahnul halikun. Recite mi, jeste li vi, jel vi to stvarate ili mi? Da li ga vi stvarate ili smo mi ti koji stvaramo? Dakle, izazivanje, pritisak na njih, recite to ili to, izjasnite se. Da Allah izazove njihovo priznavanje nemoći. Također suri Vakija 68. i 69. ajetu kada kaže, efera'aytumul ma'el ladhi tešrebun. Vidite li ili šta mislite o vodi koju pijete? E entum enzeltumuhu minel muzni em nahnul munzilun. Jeste li vi oni koji spuštate? Da li je vi spuštate iz oblaka? Vi ili smo mi ti koji je spuštamo? Vodu koju pijete. Dakle, Allah pritisak vrši, da kažem psihički, psihološki, pritisak vrši na njih da bi priznali jednu od dvije stvari, da bi morali da priznaju istinu i da budu izazvani da se moraju odreći laži u koju vjeruju, da priznaju slabost svoje argumentacije. Ili u suri At-Tur u 35. ajetu, kada Allah kaže, em huliku min gajri še'in, em humul halikun. Jesu li oni stvoreni bez ičega, to jest bez stvoritele, jesu oni sami po sebi stvoreni? Em humul halikun, ili su oni stvorioci, to jest samih sebe. Da su oni stvoreni bez išta, ili su bez ičega, ili su oni stvoriteli sebe samih. Dakle, to je, kako kažu učenjaci, vrsta argumentacije poznata kao eliminacija mogućnosti. To jest jedne po jedne, eliminacije. To jest da se ovdje kaže, jesu li stvoreni bez stvoritelja? Pa nisu. Pa jesu onda sami sebe stvorili? Pa nisu. Em haleku sema wati wal arba? Ili su oni stvorili nebesa i zemlju? Pa nisu. Bela yuqinun. E ne, nego oni nisu uvjereni.
i tako dalje. Dakle, argumentacija Allaha subhanahu wa ta'ala. Ili u suri En'am 133. i 4. zato što nije bilo mjesta i nije moglo osvjetliti čitav ajet i prikazati i ajet i njegov prijevod, pročitat ću samo prijevod jer je bitna poenta i bitno ono što se time želi reći. Kada Allah spominje parove stoke koje je stvorio za ljude, i rekao je par ovaca i par koza, reci, u prijevodu značenja reci, da li je on, da li je Allah zabranio mužjake ili ženke, ili je zabranio ono što se nalazi u utrobama ženki. Kažite i dokažite, ako je istina to što govorite. I par kamila i par goveda, reci, da li je Allah zabranio mužjake ili ženke, ili ono što se nalazi u utrobama ženki. Da li ste bili prisutni kad vam je Allah to propisao? Ima li onda nepravednijeg? Dakle, Allah zna da oni, ako budu htjeli da se izjasne, moraju reći, pa nije Allah zabranio ni to, pa nije ni to, pa došlo je do nas tako, pa naši preci su tako rekli, ali nemamo dokaza da Allah zabranio, pa ako budu pravedni i sve to negiraju, onda ih Allah pita, ima li onda nepravednijeg od onoga koji, ne znajući istinu, izmišljao Allahu laži da bi ljude u zabludu doveo. Allah sigurno neće ukazati na pravi put ljudima koji su nepravedni. Dakle, ovo je Allahova argumentacija, ovo je psihološki pritisak. Psihološki pritisak na njih, jel to nije, pa onda ovo, pa nije. Ako nije to, to, da bi se zaključilo da nemaju izlaza i da se satjeraju u čošak svoje argumentacije blesave. Nakon toga, el qiyasul eula, to jest analogija još prečeg. To jest analoško dokazivanje u principu, ako to može, pa ovo je i preče i lakše da može. Razumijete? Kao smo govorili iz primjera el mefhum el muvafaka, to jest razumijevanje sličnog ili onog na što upućuje ili saglasnog, da koje Allah zabranio tekstom Kur'ana u suri Isra da se smije roditeljima reći uf, onda još preče, jako ne mentukom, onim što je rečeno, ali mefhumom el muvafaka, saglasnim ili još prečim razumijevanjem, da je još preče zabranjeno, još teža zabrana, još veći haram i grijeh ako bi na roditelja podviknuli, ili ga potvorili, ili ga opsovali, ili uvredili, ili udarili, ili nešto slično. Tako i ovdje, el qiyas, el eula, analogija ili qiyas, još preče ga. Vidjet ćemo iz primjera o čemu se radi, kada Allah u suri Qaf u 15. ajetu kaže fa'ina bil khalqil awwal. Zar smo malaksali, zar smo se smorili, zar smo nemožni postali bil khalqil awwal, prvim stvaranjem. Bel hum fi lebsin min khalqin jadid. Ne, oni su sumnji u novo stvaranje, u ponovno stvaranje. Dakle, Allah pita, zar smo mi? Govorili smo o množini, o tome kada Allah sebe opisuje u množini, to jest kada Allah sebe veliča, da je to ta'zim, da je Allah to govori iz veličanja, iz slavljenja sebe, uzvisivanja, uzdizanja sebe uzvišenog, pa ovdje dakle kaže, da li smo? Odnosno, možemo razumjeti, da li sam ja, gospoda svjetova, prvim stvaranjem malaksao, umorio se, kako govore kršćani, kao što rekoh, ne već oni sumnjaju u novo stvaranje. Dakle, ovo je el qiyas el eula, to jest šta je ovdje još preče i lakše, to jest Allah želi reći ako nismo u prvom stvaranju se umorili, onda nema osnove da nam je teško ponovo to učiniti. A ja ću dodati, još je lakše ponovo to učiniti. Zašto? Zato što je prvi put uvijek teže nešto stvoriti. Po prvi put ga stvoriti, drugi put ga samo nakon što je neko to uništio, ili si ti to uništio, kao što će Allah uništiti, dati da sve umre, još je lakše oživjeti ono što je već stvoreno, po drugi put ga stvoriti nakon što si ga prvi put stvorio. To je poenta. Znači, ako se već nisam umorio, nismo umorili prvim stvaranjem, onda da bi se zaključilo da je još lakše njemu to učiniti po drugi put. Ili u suri Yasin, u 81. ajetu, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže اَوَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَا اَيَّخْلُقَ مِثْلَهُمْ. Zar nije onaj koji je stvorio nebesa i zemlju bi kadirin ala ejahlu kamithlehum? Zar on nije kadar, zar on nije u stanju, u mogućnosti da stvori slične njima? Bel huval halakul alim. Jeste, to je svakako da jeste on kadar tome, i on je onaj koji stvara i onaj koji sve zna. Ili u suri Nazi'at u 27. ajetu i nadalje, kada Allah kaže entum ešeddu halkan emis sema. Jeste li vi teži za stvoriti emis sema ili nebo? Benaha. Sazdao ga je, sagradio ga je. Rafa asamkaha fasawaha. Uzdigao je njegovu visinu fasawaha, pa ga je uredio. Wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Pa je aghtasha laylaha, zamračio njegove noći i izveo njegovu zoru, to jest neba. Dakle, Allah kaže, je teže stvoriti vas ili nebo? Želeći da natjera nevjernike da kažu, pa svakako da je teže nebo stvoriti nego nas. A on onda govori, on ga je sazdao, on je uzdigao njegovu visinu, on ga je poravnao i uskladio i dao njegovu tminu i dao njegovu zoru i tako dalje.
Dakle, nakon skretanja pažnje na znakove i dokaze u stvaranju, nakon psihološkog pritiska, da ne kažem ucijenjivanja, ali bukvalno tjeranja u ćošak, nakon analogije još prečega, četvrto, čime Allah argumentira šta želi postići, to je poređenje oživljavanja ljudi sa oživljavanjem zemlje kišom. Znamo da ima dosta primjera i mjesta u Kur'anu kojima Allah poredi oživljavanje ljudi na sudnjem danu, da će se to desiti onako kako on u stvari zemlju nakon njenog mrtvila oživljava spuštanjem kiše. Pa Allah kaže u suri A'raf u 57. ajetu, predivan primjer i argument, kada kaže وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ رِيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ, a on je taj koji šalje vjetrove kao radosnu vijest بَيْنَ يَدَيْ rahmet, ispred svoje milosti, odnosno ispred kiše. I onda Allah opisuje i kada oni, to jest vjetrovi, pokrenu pune oblake, to jest pune kišom, mi ih prema mrtvoj zemlji, prema mrtvom predjelu potjeramo, da na njega kišu spustimo i učinimo da uz njenu pomoć, uz pomoć te kiše, rastu plodovi svakovrsni. I završava i kaže كَذَلِكَ نُخْرِجُ الْمَوْتَ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, tako ćemo mi izvesti mrtve, odnosno oživjeti mrtve, لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, da biste se opametili. Nakon toga, poređenje oživljavanja ljudi sa dobijanjem vatre iz zelenog drveća. Predivan argument kuranski. Allahova mudrost i ljepota dokazivanja, kada Allah subhanahu wa ta'ala govori o oholosti nekog od mušrika, učinjaci kažu da u pitanju Ubej ibn Halef koji je došao, postoji razilaženje da li u pitanju Ubej ibn Halef ili u pitanju ipak ciljem na očuha Osman ibn Afana, na Ukbe ibn Abi Mu'ayta. Dakle, da li u pitanju Ubej ibn Halef, brat Umeje ibn Halefa, ili u pitanju ipak Ukbe ibn Abi Mu'ayt. Uglavnom, jedan od njih dvojice došao je pred poslanika sa selem sa kosti u svojim rukama, nekom kosti koju je negdje iskopao, koja je već se smrvila ili ju je on smrvio pred poslanikom sa selem u svojoj ruci i rekao, zar će Allah ovo da vrati, ponovo da stvori, nakon što je smrvljeno? Pa Allah kaže, opisujući takvoga, kaže وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ, nama navodi primjer, وَنَسِيَ خَلْقَهُ, a zaboravlja svoje stvaranje. Želi Allah reći, nama navodi primjer, odnosno mom poslaniku, dolazi i govori, zar će Allah iz ove smrljene kosti da izvede živo biće ponovo, a zaboravlja kako je sam stvoren, to jest iz kapi sjemena, subhanallah, da ima mozga i razuma i da ga Allah uputio, shvatio bi da je teže njega bilo prvi put stvoriti od kapi sjemena. وَنَسِيَ خَلْقَهُ, i zaboravlja svoje stvaranje, قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ, i kaže, ko će stvoriti kosti, a one su satruhle, smrvljene. قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ, reci, oživjet će ih onaj koji ih je prvi put stvorio. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ, a on je svakog stvaranja znan, odnosno on je upoznat sa svim stvaranjem, sa svim što je stvoreno, o svemu obaviješten tome što je stvoreno. الَّذِي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا, onaj, subhanallah, pogledajte opisa, onaj koji vam stvara, mine šeđeril ahbari nara, od zelenog drveta vatru, onaj koji vam daje ili stvara, ili čini, iz drveta zelenoga vatru, fe ida entu minhu tukidun, pa onda vi njome potpaljujete, tom vatrom, jeli, gorite i koristite se. Dakle, Allah kaže, subhanallah, navodi nama dokaze, navodi nama primjere, a zaboravlja kako je stvoren, zaboravlja svoje stvaranje i pita ko će stvoriti, ko će oživjeti ove kosti nakon što su usmrvljene. Reci, oživjet će ih onaj, pazite kakav argument, oživjet će ih onaj koji ih je prvi put stvorio. Želeći da kaže Allah, teže stvoriti prvi put bilo tog čovjeka ili tu životinju, te kosti, nego li od već učinjenog napraviti, da kažem, kopiju, ali tako? A on je bikuli halkin alim, a on je znan ili upoznat sa svim stvaranjem. On dobro zna šta je po prvi put stvorio, to jest da bi to ponovo učinio. To je poenta koja je on. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, to je onaj koji vam daje iz zelenog drveta vatru. Zbog čega je ovo lepota i lijep argument? Zbog toga što je zeleno drvo spomenuto, ne suho, jabis, već zeleno ahbar, drvo koje je zeleno, koje je još sa svojim korijenom, i to zeleno korijenom u zemlji, a stablika mu iznad zemlje, stablo, to jest ono je zeleno, ono je sirovo, ono je neposjećeno, ono je puno vlage, koje god vrsta drveta bilo. Znači, drvo zeleno je puno vlage i asocira na sve drugo, samo ne na vatru, za koju treba nešto suho, zar ne? Pa Allah želi reći, on koji je kadar da vam vatru daje od drveta, koje je simbol nečeg vlažnog, pa Allah učini da bude ili suho, ili nagomilano malo više, ili tako toga, pa da krene, pa da se potpari, dajem vam vatru, i vi njome potpaljujete. Dalje kaže u nastavku, وَلَيْسَ الَّذِي خَلَقَ سَمَوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ,
Zar onaj koji je stvorio nebesa i zemlju, zar on nije kadar, zar on nije u stanju, ale jahluqa mislehum, da stvori slične njima. Bela, wa huwa al-halaqul alim. Svakako da jeste, i on je al-halaq, onaj koji sve stvara, al-alim koji sve zna. Dakle, ovo je primjer poređenja oživljavanja ljudi sa dobijanjem vatre iz zelenog drveća. Allahova svemoć. I ljepota dokazivanja. Šesto, razotkrivanje neispravnosti protivničkog stava. Razotkrivanje neispravnosti protivničkog stava, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri En'am 91. ajetu, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Oni ne poznaju Allaha kako treba. Kaže oni, cilja se na jevreje zaista, jer govori se o tome da oni negiraju da je Allah objavio ikome išta, a poslanik sa sredem ih poziva, odnosno Allah ga podučava da ih izazove podsjećanjem na Musa, alaihissalam. Dakle, oni ne poznaju Allaha ili ne veličaju Allaha pravim poznavanjem ili pravim veličanjem, id qalu ma enzal Allahu ala bešerin min šej, kada kažu nije Allah objavio čovjeku ništa. To jest, nijednom čovjeku Allah ništa nije objavio. Znači, ne postoje poslanici, ne postoje objave. Kul men enzel el kitab alladhi jae bihi Musa nuran wa hudan lin nas. Reci, to jest pita ih, a ko je onda objavio? Ko je objavio knjigu alladhi jae bihi Musa? Onu s kojom je došao Musa, nuran wa hudan lin nas, koja je svjetlost i koja je uputa za ljude. Taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira. Koju stavljate na listove, na pergament stavljate, tu knjigu zapisujete i pokazujete, ali u eto hfune kathira, a i prikrivate mnogo od toga. Krijete. Dakle, Allah se obraća njima, vi koji krijete, to su jevreji. Pa ih Allah izaziva na taj način i kaže وَعُلِمْتُمْ مَعْلَمْ تَعْلَمُ أَنْتُمْ وَلَا أَبَاُكُمْ. I podučavate se iz nje, podučavate se onome što niste znali ni vi ni vaši očevi, to jest preci, قُلِ اللَّهُ, reci Allah. Šta Allah? On je taj koji objavio. Jer oni kažu Allah nije objavio ništa. Kaže, reci, a ko je onda objavio knjigu koju je donio Musa, takvu i takvu, s kojom radite to i to? Ko je nju objavio? Kuli lah, reci Allah, thume verhum fi haudihim jel abun. A potom ih pusti da se svojim lažima poigravaju. Tako da je ovo razotkrivanje batila protivničkog stava baš onako jasno i podrobno i temeljito razotkrivanje njihovog batila. Što tiče sedmog, pobijanje tvrdnje protivnika, čime? Utemeljivanjem suprotnog. Primjer toga u suri En'am u 100. i 101. ajetu, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ. A čine Allahu sudruge u džinima, a on ih je stvorio. Nevjernici kažu u prevodu, to jest kafiri, mušrici, naravno, جَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ, čine ili izmišljaju ili pridružuju Allahu šerike, ortake, džine za ortake mu pripisuju, a stvorio ih je. To jest Allah je stvorio džine. وَحَرَقُ لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ. I čine ili izmišljaju njemu Allahu sinove i kćeri bez znanja. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Slavljen ili uzvišen neka on visoko iznad onoga kako ga opisuju. بَدِعُ السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ. Stvaratel nebesa i zemlje. أَنَّ يَكُنُ لَهُ وَلَدٌ وَلَمْ تَكُنْ لَهُ صَاحِبَةٌ. Otkud ili kako njemu da bude dijete? Otkud njemu dijete? وَلَمْ تَكُنْ لَهُ صَاحِبَةٌ. A nema mu žene. Otkud njemu dijete kad on nema žene? وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ. A stvorio je sve stvari. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. I on je o svemu dobro upoznat. On sve dobro zna. Dakle, ovo je pobijanje tvrdnje protivnika utemeljivanjem suprotnog. Šta je tvrdnja njihova? Džini su njegovi šerici, a on kaže وَخَلَقَهُمْ. Kako mogu biti njegovi ortaci džini, a on ih je stvorio? Suprotno tome, zar ne? Ne može ti biti ortak nekog kog si ti stvorio. Također, kako može imati on dijete kada nema žene? A stvorio je sve. Stvorio sve. I Mariju, to jest Merijem, i Isusa, to jest Isa, on ih je stvorio. Kako mogu biti njegovi ortaci ili da on ima dijete i tako dalje. Tako da je ovo pobijanje tvrdnje protivnika utemeljivanjem suprotnog. I posljednje, pretpostavka privremenog prihvatanja protivničke tvrdnje da bi se pokazalo kako ona neminovno vodi u apsurd. Pretpostavka privremenog prihvatanja protivničke tvrdnje. Suri Enbija u 22. ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže لَوْ كَانَ فِيهِمَا, da na njima, da su na njima, to jest na njima dvoma, na nebu i zemlji, alihetun ila Allah, lefesedeta. Da su na njima, na nebesima i zemlji, na zemlji bogovi, da su božanstva na njima mimo Allaha, lefesedeta. Oba bi, to jest i nebesa i zemlja bi se raspali, poremetili, pokvarili bi se, pukli bi. Fe subhanallahi rabbil arši amma yasifun. Kaže Korkut, neka uzvišen Allah, rabbil arš, gospodar svemira, kaže Korkut. Od onoga što mu pripisuju, kaže mlivo, gospodaru Arša. Ti uzviješ neke Allah, gospodar Arša, a ne gospodar svemira.
I u suri Isra, u 42. ajetu, Allah subhanahu wa ta'ala kaže كُلَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ إِذَا لَبْتَغُوا إِلَى ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا. Reci, kad bi uz njega bilo božanstava, kao što oni govore, إِذَا لَبْتَغُوا إِلَى ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا, onda bi oni tražili, ti isti bogovi, kad bi postojali, kad bi postojali neki bogovi mimo njega, opet bi oni tražili ila zil arši se bila, ka gospodaru arša, ka vlasniku, još bolje, ka vlasniku arša put bi tražili. Zul arš je vlasnik arša, zul arš. Ovo je ila, međurur, odnosno genitiv, ila zil arši se bila, kaže, oni bi tražili put do Allaha svevišnjeg. Korkut je ovdje mangup pravi, nije ni rekao ka vlasniku svemira, kao što bi trebalo. Ovdje rekao, Rabbul arš je bio gospodar svemira kod njega, a ovdje Zul Arš nije vlasnik svemira, kao što bi trebalo, već rekao je do Allaha svevišnjeg. Dakle, Zul Arš je Allah svevišnji. Sebil je put. Znači, Zul Arš, što u stvari znači vlasnik Arša, posjedovalac Arša, on je prevokao Allah svevišnji. Nic se spominje Allah, nic se spominje to da on svevišnji. Mlivo kaže, tad bi zaista tražili ka vlasniku Arša put. Zul Arš i sebila. Ovo je bio govor večeras o kuranskim zakletvama i kuranskim argumentima ili kuranskim dokazivanjima. Za sutra večer smo ostavili, inša Allahu ta'ala, kuranske analogije i kuranske priče. Kuranske analogije i kuranske priče, tema je veoma zanimljiva, inša Allahu ta'ala bit će zanimljiva, a potom ćemo govoriti, preći na govor o nasihu u al-mansuhu, o onome što dokida, derogira, zamjenjuje i onome što je dokinuto, derogirano, zamijenjeno. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od iskrenih najprije, da primi od nas, da nam oprosti grijehe, uvede nas u džennet. Amin. Wa kulu qavli hada, wa estagfirullahi li wa lekum, fa estagfiruhu inahu huval ghafur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.